vinarija Jakupić smještena je u Međimurskom vinogorju, dakle sjeverozapadni dio Hrvatske. Kao vinogorje imamo negdje 700 hektara, a obitelj ima trenutno 14,5 hektara, dakle 88,000 sadnica. Od toga je 6 bijelih sorata i 3 crne sorte. Crne sorte su Cabernet Sauvignon, Syrah i Merlot, a bijele sorte su Grašvina, Sauvignon, Rajski Riesling, Muškan žuti, Županijska marka Šipel, Riesling Rajski i Silvanac zeleni. Tehnološki, evo, zadnjih nekoliko godina masovno smo ulagali u nove vinograde, tako da su nam relativno sve mladi nasadi i tehnološki smo dosta napredovali, tako da posjedujemo kompletno sustav za hlađenje, dakle kontroliranu fermentaciju, pneumatske preše, proces prerade grožđa odvija se ispod jednog bara, tako da evo tu postižemo i kvalitetu i tako. Ovaj dio Međimurja krase lagana, svježa, voćna vina, dakle lepršava vina, i ono što je važno, ta vina su sve popularnija, sve traženija, dakle ono što očekujete u Međimurju kod nas, to su vina koje se mogu uživati možda u malo većim količinama, nisu alkoholno jaka, dakle to je oko 11, 11,5, 12, i tako da evo ukratko to je opis naše vina. Najjači zamah, evo imamo zadnji nekih 20-25 godina, mi u podromu imamo jednu baću 2500 litara sa inicijalima Jakupić Filip, dakle to je moj pradeda, i to možemo reći da je naša pisana povijest, dakle stoji nešto godina. Moj otac je među prvima u Hrvatskoj sa svoja dva kolega susjeda započeo status kontroliranog podrijetla, jer do 1988. godine u Hrvatskoj nije mogao niko kao privatni proizvođač puniti vino pod svojim imenom. Sve to je išlo zadrugama, kombinatima, kooperacijama, i 1989. godine mi smo među prvima dobili tu privatnu zaštitu. Još dan danas u Ministarstvu poljoprivrede imamo redni broj 2, dakle tu pisanu povijest, i u biti tad počinje razvoj privatnog vinarstva u Hrvata. Treću godinu već radimo ekološki pristup, dakle ekološku gnojidbu, sad polako prelazimo u ekološku proizvodnju, ali to je postupak koji traje, ne može se to preko noći, tako da evo težimo k tome da bude proizvod ekološki i da bude što više zdravlje. Mi kao društvo vinara ovdje dosta smo aktivni, ažurni i tako. Imamo sad trenutno dva projekta, jedan projekat je naša županijska marka Pošipel, to je stara sorta koja je iz ovih krajeva, dakle imate samo ovaj rubni dio Hrvatske, nešto u Sloveniji, nešto u Mađarski, dakle iz vrijeme Austro-Ugarske praktički jedna država, sad su tri države, i na toj sorti radimo dakle dosta intenzivno, tu smo u suradnji sa fakultetom, županijom posadili 1000 i nešto sadnica uzeti naših vinograda koje ćemo sad narednih 12 godina pomno promatrati, dakle plodnija, cvatnja, težina boba, kiseline, arome, sva vina se identificiraju. Mi imamo još evo dosta bitnu stvar, dakle mi u obitelji imamo i restoran u Šaonu i tako da kroz to sve više vina prodajemo ovdje. I tu nam dolaze kupci iz čitave praktički Europe, od gore do Skandinavije pa dole do Bugarske.